Ažuriranje adresnog registra u Republici Srbiji uslovilo je i niz procedura koje je grad Kragujevac ispunio i koje je Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave odobrilo. Odbornici su saglasni da ukupno 1234 ulice dobiju nazive kao i 115 zaseoka. Građani su predloge imena dostavili preko Saveta mesnih zajednica, a država će preuzeti sve troškove građana koji zbog ove novine menjaju lična dokumenta. Građani ne moraju da brinu onog momenta kada ova odluka stupi na snagu i kada budu otišli u SUP da izvrše promenu adrese u svojim ličnim kartama, da recimo piše, primjer radi Maršić BB ili kako već za neke druge adrese, kada budu upisivali te ulice u svoje lične karte i budu vršili izmenu, oslobođeni su troškova, odnosno 3 troškovi idu na teret budžeta Republike Srbije, neće građani morati to da plaćaju. Onda se javlja pitanje što se tiče putnih isprava pasoša i vozačkih dozvola, one adrese koje su upisane u vozačkim dozvolama i koje su upisane u pasošima ostaju i dalje da smatraju se kao verodostojne do isteka tih isprava ukoliko lice faktički nije promenilo adresu prebivališta na koji se do tada nalazilo. Usvojen je i predlog da se naredne godine 27. oktobar obeležava kao dan oslobođenja grada u Prvom svetskom ratu. Organizacioni odbor i gradsko veće utvrdit će kalendar manifestacija, što znači da će od 2020. godine nizom programa biti obeležen dan oslobođenja u Velikom ratu u kome su Kragujevčani i sam Kragujevac imali važnu istorijsku ulogu. Odbornici su prihvatili set odluka o komunalnom uređenju, uslovima obavljanja dimničarskih usluga, odvijanju javnog prevoza i javnim parkiralištima, obezbeđivanju javnog osvetljenja. Data je saglasnost i za finansiranje još jednog dugoročnog investicionog kredita za izgradnju javne garaže, što je opet otvorilo polemiku o staroj temi zaduživanje Kragujevca i visina tih izdataka i pored pomoći države u prethodne 4 godine. Ovakvo glomazno preduzeće je napravljeno upravo zbog ovog kredita od 10 miliona evra. Grad više ne može se zadužiti ni po kom osnovu. Nema teoretske šanse. A da nije bilo vlade sa neverovatnom pomoći koja je davala na nivou godine, ta pomoć je vredna 30 miliona evra. Za 4 godine ste dobili 30 miliona evra, ja zvanično to kažem, odgovorno to kažem, iako. Ali da toga nije bio, budžet bi pukao. Samo još jedno razjašnjenje, ja se potpuno slažem sa gospodinom Stevanovićem, tačno je da je država puno nama pomagala i tačno je da je dala 30 miliona evra, ali postoji još jedna bitna stvar koju on zna, ali neće ovdje da kaže, jeste da smo mi taj novac utrošili upravo za izmjerenje obaveza koje grad imao u prethodnom periodu. Jedno je kreditno zaduženje, drugo su dospele obaveze koje nisu plaćene. Kamatna stopa na dospele obaveze je najviša i najnepovoljnija. Mi smo tim kreditima i ovom državnom pomoći upravo regulisali obaveze koje su nastale u nekom narednom periodu, a nisu izmirene. Većinom glasova za usvojeni su predlozi o promjeni osnivačkih prava nad Sportskim privrednim društvom Radnički, a odbornici su prihvatili i finansijske planove i izmene statuta za 10 ustanova kulture. Sednicu koja je trajala nešto manje od 3 sata nisu obeležile iscrpne rasprave, ali međusobna prebacivanja, da li je prethodna ili sadašnja vlast u Kragujevcu više obećavala investitorima ili konkretno ustupala opremljene lokacije, nisu izostala ni ovog puta. Srećom, udaljavanje od dnevnog reda nije oduzelo mnogo vremena u dužim raspravama.